Uključivanje žena u preduzetništvo ima značajan uticaj na ekonomiju i društvo, ali i na samu dinamiku poslovanja. Prema dosadašnjim rezultatima ženskog preduzetništva, žene su pokazale izuzetan talenat i sposobnost u radu. Iako je tek osnovano, Udruženje žena preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije sa sedištem u Gornjem Milanovcu privlači veliku pažnju i zainteresovanost od strane žena koje žele da razviju svoj sopstveni biznis. Ono što sa ponosom mogu da kažem jeste da za vrlo kratko vreme, evo nema ni 30 dana, smo se toliko proširile da naše udruženje čini 150 članica iz različitih gradova i večeras ćemo imati žene iz Kragujevca, iz Kraljeva, a i ono što je najbitnije i šta je glavni povod jeste da Privredna komora je prepoznala naše udruženje i da će se kod nas održati karavan ženskog preduzetništva. Karavan ženskog preduzetništva biće održan u Gornjem Milanovcu u aprilu mesecu, dodaje Ivana. Sastanku žena preduzetnica prisustvovala je i Sanja Žiravac, saradnik za prikupljanje sredstava od malih i srednjih preduzeća ispred organizacije SOS Dečija sela Srbija. Napravili smo saradnju sa Udruženjem preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije prosto iz razloga što je neophodno umrežavanje na tom našem putu, jer smo mi humanitarna organizacija koju podržavaju ljudi dobre volje i pravna lica, donatori. Važno nam je da izgradimo mrežu onih sa kojima možemo na tom putu zajednički da brinemo o deci, mladima i porodici. Organizacija SOS Dečija sela Srbija je humanitarna organizacija koja se u Srbiji već skoro dve decenije bavi podrškom porodici, deci i mladima.